Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Godišnji horoskop. Horoskop za 2024. godinu. Astrolog Adriana Lizadeh Ćorsi. Lav. Tokom ove godine očekujte skladne porodične, rodbinske i prijateljske odnose. Lavovi koji su u braku mogu uživati u skladnom i ispunjenom životu, što će ih usrećiti i oduševiti. Buntovni Uran i ove godine je spor i postojan u biku i vašoj kući javnog života, što je i dalje neujednačena podudarnost. Budući da Uran koji traži promjene nije najbolji u tvrdoglavom biku, napravit ćete promjene i dobiti priznanje koje zaslužujete. Žujete mnogo sporijim tempom nego što biste vjerovatno željeli, pa će biti potrebna upornost kako biste prebrodili ovogodišnje izazove. Samo imajte na umu da sporo i postojano pobjeđujete u trci i da dugoročne isplate mogu biti velike ako ste spremni čekati. Također možete steći nove prijatelje koji vam mogu pružiti novčanu pomoć. U tom procesu možete i proširiti krug svojih prijatelja. Karijera. Često vam vaša stvarna karijera nije toliko važna kao vaša profesionalna reputacija. Cilj je naravno da se te dvije stvari poravnjaju, ali ako morate birati ove godine, vjerovatno ćete htjeti da ljudi misle da vam ide bolje nego što zapravo jeste. Ozbiljan vrijedan Saturn je planeta koja predstavlja ambiciju i ciljeve u karijeri, a kako se ove godine kreće kroz ribe i vašu kuću obnove, od vas će se možda tražiti da promijenite ili podijelite svoje trenutne radne uloge. Vaš strah od gubitka kontrole velik je tokom ove godine, ali pokušajte uzeti u obzir da će ishod vjerovatno biti puno povoljniji od onoga što zamišljate. Saturn je retrogradan od kraja juna do sredine novembra, pa može uzrokovati stagnaciju na profesionalnom polju. Provedite vrijeme sada razmišljajući o tome kako možete biti od pomoći drugim ljudima i kako vam oni mogu biti od pomoći. Zreli pogled na ono što vam treba od drugih na radnom mjestu pomaže vam pronaći bolje načine interakcije i biti dio tima kada je to potrebno, što dovodi do budućeg uspjeha. Ljudi koji rade u privatnom sektoru mogu imati dobre rezultate, ali veliko radno opterećenje može uzrokovati povišenu razinu stresa. Također, možete dobiti i pomoć i podršku svojih saradnika, dobro i na vrijeme dovršiti svoje zadatke i dobiti pohvalu od nadređenih. April, maj i august izgledaju pozitivno za poslovne ljude da ulože u uvoznu industriju i ostvare više profita. Međutim, oni u partnerskim preduzećima povezanim sa izvozom trebali bi bolje pažljivo odvagati prednosti i nedostatke, a zatim donositi samo važne odluke u vezi sa svojim poslovnim partnerima. Ali postoji velika šansa da se na radnom mjestu pojave nesporazumi sa autoritetima tokom jula. Savjetuje se da budete potpuno iskreni, što može pomoći u rješavanju svih spornih pitanja. Financije. Iako se cijela ova godina čini idealnom za ulaganje na tržištu dionica i ostvarivanjem lijepe dobiti, mjesec maj, august i septembar izgledaju posebno sretni za ostvarenje dobitka. U februaru se može povećati novčani tok, ali držite svoje troškove pod kontrolom, jer bi vam to trebalo pomoći da udobno upravljate svojim dnevnim potrebama. S druge strane, postoje mogućnosti kvara na telefonu ili kompjuteru tokom oktobra i novembra, što će uzrokovati nenadan trošak za zamjenu istih. Također možete potrošiti značajnije iznose na kupovinu garderobe, nakita i kućnih predmeta tokom maja i augusta, dok u septembru postoji šansa za dobitak na igrama na sreću. Ljubav. Možete posvetiti kvalitetno vrijeme svom partneru i ispuniti njegove potrebe.
To vas oboje može približiti jedno drugome i povećati vašu intimnost. Međutim, problemi u vezi se mogu aktivirati tokom jula i oktobra. Vi volite uzbuđenje i dramu i da, čak i bol, jer se zbog toga osjećate živo. Znate da svaka snažna emocija ima sposobnost naučiti vas nečemu novom, zbog čega svaki dan 2024. godine vodite kao priliku za novi početak i način da stvorite velike i nove perspektive. Način na koji se nosite sa stvarima u svojim intimnim vezama puno govori o tome kakva ste osoba, a ove ćete godine se suočiti s tim problemom. Međutim, potraga za ljubavlju ne mora biti toliko ozbiljna cijelo vrijeme, što će biti izraženo u periodu maja i juna, kada neće biti mnogo ograničenja, a razgovori će teći glatko u odnosu kada s nekim osjetite puno seksualnih strasti. Planirate li brak, januar, april i maj su pozitivni mjeseci, ali mogući su i nesporazumi između novopečenih bračnih partnera tokom juna. Zajednička putovanja ili odmor tokom augusta i septembra mogu popraviti odnos i vratiti sklad u vezu. Zdravlje. Promjenjivo zdravstveno stanje tokom cijele godine. Pazite na viruse, upale, povrede, ugrožen urinarni trakt, stopale i kičma. Astrolog Adriana Lizadeh Čorsi, treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.